Novopazarski privrednik Hasan Ređović donirao je još 400 zaštitnih kombinezona opštoj bolnici Novi Pazar. Prema rečima direktora bolnice dr. Meha Mahmutovića, zahvaljujući toj, ali i ranijim donacijama, snabdevenost centralne zdravstvene institucije u gradu, kada je u pitanju zaštita i zaštitna medicinska oprema je na zadovoljavajućem nivou. Direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović ocenio je da su ovakve i slične donacije lokalnih privrednika od velikog značaja za funkcionisanje sistema zdravstvene zaštite u Novom Pazaru. Ovo je zaista od velikog i neprocenjivog značaja da se naši privrednici odazivaju i da su uvek tu kad je najteže. Naš ugledni privrednik gospodin Hasan Ređović je donirao sa svojim prijateljima blizu 1000 skafandera opštoj bolnici Novi Pazar i u ovim teškim trenucima kad nam je neophodan svaki zaštitni element, a posebno kombinezoni i skafanderi, ovo je zaista velika pomoć. Hvala, nije ovo prvi put. Naši privrednici, znate, od početka, od maski pa do svega ostalog su bili tu uz grad. Grad je mnogo pomogao, država, prijatelji iz raznih strana, tako da mislim da u ovom trenutku smo prilično dobro opremljeni, ali treba samo da se molimo da što manje pacijenata bude, da ljudi drže socijalnu distancu. Predstavnik donatorske firme Milord D.O.O. Mirza Slezović kaže da donacije u vidu zaštitne medicinske opreme predstavljaju moralnu obavezu za svakog socijalno odgovornog privrednika. Naglasio bih još 300 ovih kao vaših vizira smo također donirali pre neki dan. Ovo je već druga isporuka ovih zaštitnih odela i tu smo, ako bude bilo potrebno, još nešto da pomognemo na bilo koji način, da se odazovemo izazovima koji su pred nama i tako. Šta vas motiviše da izgledate ovako? Pa, motiviše nas najviše naš grad, naši ljudi s kojima sarađujemo, znači mi smo u ovoj bolnici faktički rođeni. Dr. Mahmutović apeluje na građane da se pridržavaju propisanih mera zaštite od širenja virusa, istakavši da je infektivno odeljenje od danas prepuno. Mi već imamo 73 pacijenta uz tendenciju da u narednom periodu bude još više, jer je velik i širok broj kontakata i kako se bude više testiralo, više će pacijenata da bude. Mi smo upravo danas završili neke rekonstruktivne radove, jer očekujemo da naše infektivno odeljenje već od danas bude prepuno i onda počinjemo sa smještanjem pacijenata na drugim delovima, odnosno u ovom slučaju je to pulmologija. Podsećamo, zaraženi pacijenti sa lakšom kliničkom slikom hospitalizuju se u privremenoj COVID bolnici u Novom Pazaru.